Kovačiju. Prvi napad u nastavku za Crvenu zvezdu. Glavni arbitar je Tobias Diller iz Nemačke, dobro je delio pravdu u 45, bez mnogo učestvovanja u igri, bez mnogo grešaka. Kanga, njegov udarac, sjajno! Gol, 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 gol! Kakav gol! Kakav gol, Kange! 2-0! 2-0! Spektakl na stadionu Rajko Mitić i Evrogol Kange! Za istoriju, za špice! Majstorija! Neverovatan pogodak! Pa ovo je sjajno! Zvezda ima 2-0 u najboljem mogućem trenutku! 46. minut! Gejlor Kanga!